Gledajte Al Jazeera Svijet u kojem ove nedjelje izdvajamo. Jedan je od 100 najutjecajnijih ljudi na svijetu po ocjeni magazina Time za 2021. Borac za palestinska prava govori o saučesništvu medija u genocidu u Gazi. Izraelske snage ubile su više od 11.000 djece u Gazi od 7. oktobra. Više od 25.000 ih je ostalo bez jednog ili oba roditelja. Kolika je cijena prelaska iz Gaze u Egipat preko graničnog prijelaza Rafah? Al Jazeera Svijet, nedjelja u 21:30.